Cetinski trgovi, ulice i parkovi u narednih 7 dana bit će mjesta dobre zabave za posjetioce svih generacija prvog Montenegro Beer Festa, najavljuju iz turističke organizacije. Trg kulture, porodični kutak, zabave i sport te muzičko iskustvo programi su koji će u narednih 7 dana napraviti uvertiru za glavni događaj, trodnevni festival piva i muzike, tokom kojeg su najavljeni nastupi više od 20 izvođača. Na Dvorskom trgu narednih večeri od 19 časova bit će organizovan raznovrstan muzički program. Kao uvertira za Montenegro Beer Fest, trodnevni festival gastronomije i muzike, upravo kreće sa ovog mjesta Dvorskog trga koji smo simbolično nazvali Trg kulture. Ono što očekuju, da kažem, u tome warm-up viku, odnosno sedmodnevnom zagrijavanju za trodnevni muzički festival, jeste sadržajan program, te će od 19 sati sve one posjetioce koji dođu zabavljati, odnosno biti u prilici da uživaju u autentičnim guslarskim zvucima naših cetinskih poznatih guslara. Zatim Wonderstrix, mladi sviraju. Ovim putem želimo da afirmišemo i mlade muzičare sa Cetinja, da oni pokažu cetinskoj široj publici svoj talenat. Također izbor stalogradske muzike, Dobroveče džezeri, cetinski muzički kolaž, muzika i mi, degustatori band. Želimo i da podsjetimo na one stare dobre zvuke uz naše poznate izvođače, afirmisane cetinske izvođače. U parku 13. jul sa početkom u 18 časova svakog dana će biti organizovan porodični kutak u okviru kojeg će nastupiti dječji ansambl kulturno-umjetničkog društva Njegoš, Šanta Panta, Štrumfovi, a bit će organizovane i razne dječje igraonice. Kao i svakog puta, turistička organizacija Prijestolnice i Prijestolnica Cetinje je mislila na najmlađe, pa smo u okviru Montenegro Beer Festa pripremili bogat program. Večeras u 18 časova nastupit će Šanta Panta, povorka sa našim električnim vozićima krenuće sa Dvorskog trga. Također, sjutra će nastupiti Štrumfovi, maska koja je dobila nagradu na Međunarodnom festivalu. Zatim će nastupiti djeca iz vrtića Zagorka Ivanović, kulturno-umjetničko društvo. Imaćemo kids party i dječje radionice. U okviru mnogih manifestacija upriličili smo prigodne poklone za djecu. Glavni događaj Montenegro Beer Festa bit će održani od 26. do 28. jula na turističkom parkingu, za kada su najavljeni nastupi regionalnih zvijezda poput Van Goga, Perpera, Dragoljuba Đuričića, Pilota, Negativa, Bajage Instruktora, Nevernih Beba, Električnog Orgazma i drugih. Ulaz na sve događaje u okviru Montenegro Beer Festa je besplatan, a za posljednja 3 dana bit će organizovani autobuski prevoz iz Kotora, Budve, Nikšića i Podgorice po cijeni od 3 eura. Manifestacija Montenegro Beer Fest organizuje se pod brendom čuvenog Beogradskog Beer Festa, koji slovi za najposjećeniji festival u jugoistočnoj Europi sa 16 godina uspješnog trajanja i 8,5 miliona posjetilaca.